لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zahvaljujem uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala na svim blagodatima, donosim salavat i selam na njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve njegove sedbenike do sudnjega dana. Slavljenika je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala koji nas je počastio islamom, najboljom vjerom, jedinom priznatom vjerom kod njega uzvišenom. Slavljenika je Allah subhanahu wa ta'ala koji nas je počastio sa blagodati imana, koja je najveća blagodat koju čovjek može uživati na ovom svijetu. I tu blagodat osjetili su samo vjernici, za razliku od nevjernika koji uživaju u brojnim drugim blagodatima koje se zaista ne mogu pobrojati, ali nisu osjetili i okusili tu najljepšu i najbolju blagodat koju čovjek može posjedovati u životu na ovom svijetu. Jer kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Wa ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Kada biste pokušali pobrojati Allahove blagodati, ne biste to mogli učiniti. Dakle, Allahove dželešanu blagodati se ne mogu pobrojati. One su toliko brojne da ih čovjek ne može pobrojati. Ali najveća blagodat od svih tih blagodati na kojima uživamo na ovom svijetu jeste blagodat vjere u uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Čovjek koji vjeruje u uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala zna da na tom putu biva i iskušava. Pojavljuju se brojne prepreke u životu na ovom svijetu. Čovjek se susreće sa različitim povodima ili uzrocima zbog kojih ljudi skrenu sa pravoga puta. Na kraju krajeva, sva ta iskušenja s kojima smo suočeni u životu na ovom svijetu nisu mimoišla ni ostale generacije, nisu mimoišla Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, generaciju ashaba i onih koji su došli iza njih. Iz generacije u generaciju ta iskušenja su jednostavno samo bivala unapređivana, drugačije oblikovana, malo modifikovana, ali su u suštini ta iskušenja slična onima koja su bila i u vrijeme Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Mi smo danas svjedoci da ljudi, da određeni pojedinci, kroz određeni vremenski period jednostavno posustaju kada je u pitanju pokornost uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Možda i nedovoljno analize vezane za ovu problematiku također pospješuje udaljivanje ljudi sa pravoga puta. Čovjek istraje godinu, dvije, tri, kaže: "Mašallah, kako je bio čvrst u vjeri." A pogledaj, kaže se. Šta je razlog što se ljudi tako udaljavaju od Allaha subhanahu wa ta'ala? Osjetili vjeru Allaha dželešanu i odjednom posustaju. Kako čovjek koji osjeti najljepšu blagodat u kojoj čovjek može uživati, da to odjednom kod njega postane sporadična stvar u životu? To je zaista začuđenje. Zaista začuđenje. Ali jednostavno metode koje neprijatelji islama primjenjuju i metode s kojima šejtan pristupa čovjeku, jednostavno su metode putem kojih čovjek bude zaveden sa pravoga puta. Mi ćemo se večeras malo družiti uz te metode, uz jedan malo drugačiji pristup toj problematici, kako bismo određene stvari spustili baš u našu stvarnost. Mi znamo da su mekanski mušici željeli da poslanika alejhi salatu vesselam zaustave u njegovoj poslaničkoj misiji. To nam je poznato. I govorili smo o ovoj tematici nekoliko puta iz nekoliko uglova smo govorili o ovoj problematici. Naime, dolazili su Ebu Talibu i pokušavali da naprave s njim određeni sporazum, da on izvrši pritisak na Muhammeda alejhi salatu vesselam, da bi on odustao od svoje poslaničke misije. I naravno, roditelji u današnje vrijeme koriste ovakve metode, rodbina koristi ovakve metode, prijatelji, poznanici, utjecajni ljudi itd. pokušavaju na takav način odvraćati ljude od pokornosti uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. U svojim nakanama mogu uspjeti oni koji takve metode primjenjuju s onima koji ili nemaju dovoljno spoznaje o vjeri, ili imaju spoznaje o vjeri, ali su veoma labilni i puno vezani za dunjalu.
Čovjek kad se puno veže za dunjaluk, onda je ta njegova veza sa ahiretom oslabe. Jer sve što se čovjek više veže za dunjaluk, sve njegova veza sa ahiretom slabija. Za razliku od čovjeka koji se veže za ahiret. Njegova veza sa dunjalukom onda nije tanka. Jer dunjaluk uvijek stiže. Dunjaluk je popratna stvar. Jer čovjek stiče i metak želeći da bude pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala. I metak nije cilj sam za sebe. Nego stičemo i metak da bismo robovali uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Da bismo bili neovisni od ljudi. Da bismo živjeli dostojanstvenim životom. Da bismo mogli Allaha uzvišenog što bolje obožavati. A sticati i metak samo radi i metka, to nije smisao postojanja čovjeka. Znamo da je smisao postojanja čovjeka robovanje uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. I sve se vraća, dakle, na ovaj smisao postojanja čovjeka. Dakle, mekanski mušici su upotrebljavali tu metodu odvraćanja čovjeka od pravog puta, odvraćanja poslanika, ali sad samo od pravog puta, ali ova metoda je, dakle, zastupljena sve do današnjeg vremena i ona će ostati. Dakle, uvijek će se pokušavati izvršiti pritisak preko onoga ko ima utjecaj na dotičnu osobu da bi se zaustavio u svojoj pokornost prema uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Oni su čak dolazili Ebu Talibu i govorili mu da ti nama njega samo prepusti, mi ćemo se s njim obračunati. Nemoj ga ti štititi, da se mi s tobom ne zamjerimo, jer stupamo u rat, ako se s tobom zamjerimo, nego ti samo nama daj zeleno svjetlo, mi ćemo se obračunati. Ali ovdje dolazi do izražaja Allaha subhanahu wa ta'ala mudrost. Allah subhanahu wa ta'ala će sačuvati svoju vjeru. Zapamtite, pa makar preko nevjernika. Allah će pomoći svoga roba, pa makar preko nevjernika. To zapamtite. Allah subhanahu wa ta'ala ako nije propisao da će čovjeka snaći neki musibet. Zapamtite, nevjernik će ustati i stati u odbranu vjernika. Ebu Talib nije izgovorio šehadet. Nego je bio iskušan velikom ljubavi prema Muhammedu alejhi salatu vesselam. To je pita Allahova mudrost. Allahova mudrost da je toliko volio Muhammeda alejhi salatu vesselam, nije ga štitio radi vjere, ali ga je štitio radi rodbinske veze. I bila je ta ljubav velika. Nije nikako čuđenje da ćemo naći nevjernike koji simpatišu vjernike. To nije nikako čudo. I da će uvijek stati u odbranu vjeri. Da će kazati ljudima, nemojte tako govoriti o muslimanima. Mi smo svjedoci takvih stvari. Imamo mi takvih primjera koliko hoćete. Allah subhanahu wa ta'ala će potpomoći svoju vjeru i upotpuniti svjetlo na zemlji. Makar to bilo muslimani vjernici. Allah subhanahu wa ta'ala će potpomoći svoju vjeru. Pa je tako Allah uzvišeni zaštitio Muhammeda alejhi salatu vesselam preko njegovog amidže Ebu Talib. Kada ovaj metod nije prošao i nije bio učinkovit, mekanski mušici prelaze na sljedeću metodu. Ponovo, šejtan je taj koji ljudima ukazuje šta će raditi da bi odvraćen od pravog puta. Šejtan je na raspolaganju nevjernicima. Te metode odvraćanja ljudi od pravog puta su zastupljene, kažem, i u današnje vrijeme. Pa su došli sa vidom zastrašivanja. S obzirom da nisu uspijevali u metodi koju smo spomenuli, počeli su zastrašivati Amidžu Ebu Talibu, pa su počeli zastrašivati Muhammeda alejhi salatu vesselam da će im srušiti ugled, da oni nemaju nikakvih izgleda, da neće više imati takav autoritet u Mekki kao što je to bilo do sada i tome slično. Ove metode manje više su nam poznate i one su vezane dakle za one uticajne ljude, za ljude koji pod navodnim znacima imaju određenu snagu i silu i mogu da na takav način spriječe poziv Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru ili primjenu šerijatskih propisa u životu. Međutim, ni ova metoda također nije bila učinkovita, jer Ebu Talib nije pristajao na ono što su oni tražili, pa po cijenu da ga oni
ponize i da da ga zastrašuju, da će ga omalovažavati, da će ga narod prestati cijeniti i tome slično. Resul sallallahu alejhi ve sellem je bio obaviješten o njihovom dolasku od strane Amidže, pa je poslanik alejhi salatu vesselam pomislio da ga je njegov Amidža ostavio. Resul sallallahu alejhi ve sellem je zaplakao i ustao od svoga Amidže, pa kada se okrenuo, ponovo se vraćamo na onu ljubav koju mi je iskušan Ebu Talib. Kad ga je vidio kako se osjeća, pozvao ga i da mu se vrati. Vrati se, kaže. Zatim mu je rekao, idi, o vratiću moj, i govori šta hoćeš. Tako mi Allah, nikada te ja neću predati nikom. To je bio odgovor Ebu Taliba zbog prevelike ljubavi prema njemu. Nije ga mogao prepustiti, iako nije prihvatio islam. Ovu stvar nemojmo zaboraviti ni u našem životu. I nemojmo čovjeka odbacivati samo zato što je on nevjernik. To ne znači da čovjek, ako se korektno ponaša prema nevjerniku, ako je pravedan prema njemu, to ne znači da voli njegovo vjerstvo i da voli njegov put. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem se lijepo ponašao prema svom amidži. Sve do smrti. A nije izgovorio šehadet njegov amidži. Lijepo se prema njemu ponašao. To što je neko nevjernik ne znači da mu smijemo nepravdu učiniti. I o tome sam govorio prošli i pretprošli puta, govorio sam o tim pitanjem. Dakle, da se ne bi kojim slučajem desilo da čovjeka samo zbog toga što nije izgovorio šehadet da ga odbaci. Ako se lijepo prema njemu ponašamo, koga pozivamo islama, ko pojašnjavamo vjeru, čak šta više, naći ćemo nevjernika koji potpomaže Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. I nemojmo ljude zbog njihovog izgleda odbacivati. Koliko puta se znalo desiti da čovjeka, kad ga vidimo, možda ga ponizimo ili pomislimo, ma ko je on, šta je on? Ne znamo mi šta on nosi u sebi. Možda nekog koga mi vidimo, ne mislimo da u njemu ima nekog velikog hajera. Ispričat ću vam slučaj koji se desio u jednoj od ruskih republika. Jedan šejh je otišao i počeo pozivati u Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru u Rusiji. Pa su počeli raditi televizijski program gdje se mnogo ljudi okoristili. I kaže, jednoga dana dolazi čovjek, na njemu je Allah uzvišeni zna koliko samo težine zlata na sebi ima. To su, kaže, sve lančići oni. Ko prst, debeli, narukice. Dolazi čovjek onako, koga kad su vidjeli, pomislili su, ko je sad ovaj, šta on hoće, što je došao ovdje? Čovjek je došao i počeo sa njima razgovarati, pita ih. Što vi, kaže, ne biste otvorili svoju privatnu televiziju, s obzirom da se naš narod puno koristio, kaže, od vas. Kaže, nema mi se stava za to. A radi se o šejhu koji se udije. Dakle, radi se o Arapu, a kakva je svijest o Arapima? Oni su puni para. Može biti za sadake, ali ako je Arap u svijesti ljudi i stranaca, je da su oni puni para. Kaže, šejh, nema. Kaže, nema mi se stava za to. Kaže, koliko vam para, kaže, treba to? Kaže, treba nam milion dolara, kaže, da otvorimo svoju privatnu stanicu. Samo, kaže, milion. Milion samo. Kaže, mi smo svi ostali zahvalani, kad smo čuli njegov komentar. Jel vi to, kaže, možete uraditi? Kaže, možemo. Otišao kući, 10 miliona dolara je 10 miliona dolara.
i otvorili su televizijsku stanicu i pokrivaju cijelu Rusiju sa Republikom. Čovjek je, Allah uzvišeni najbolje zna šta se nalazi u njegovom srcu. Ali pogledajte njegove dobrote i ljubavi prema Allahu i vjeru. On volio mi je, vidio da se na njegov narod okoristio od predavanja do učenja. Pa je došao onako da poznao da razgovara s njim. Allah subhanahu wa ta'ala je otvorio vrata i samo Allah uzvišeni zna kolika je korist od tog čovjeka. Ponekad čovjek vidiš nekoga i ne pomisliš da bi taj čovjek, da bi kod tog čovjeka moglo biti hajera. Taj čovjek možda svaku noć ustaje i klanja noćni namaz. Ne znaš ti kad se noć spusti kako se on ponaša. Ja poznajem neke ljude ovdje, dolaze naše srđavate i ovdje. Kada bismo napravili anketu, vjerujem da možda ni 3% ljudi ne bi reklo da taj čovjek, taj i taj, ustaje na noćni namaz, da je klanja noćni namaz. To je pokazatelj da čovjekova veza sa Allahom subhanahu wa ta'ala je jaka i čvrsta. I nemojmo ljude odbacivati zbog toga što nisu po nekom našem šablonu i ne rade baš vrsto i vade tako ju ja radim. Allah uzvišeni najbolje zna koliko je ko dobar prema svome gospodaru. A svi mi griješimo i imamo svojih pogrešaka. Svi mi griješimo, kullu bani adama hata, khairul khata'ina tawwabun, svi ljudi griješe, najbolji su oni koji se kaju. I naravno, trebamo nastojati da budemo što i svojim prema Allahu subhanahu wa ta'ala svojim djelima i da djela činimo naravno na što je moguće, naravno najbolji na najpotpuniji način. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam je bio iskušan na različite načine, međutim bio je čvrst i postojan u svojoj poslaničkoj misiji. Mi također imamo svoju zadaću na ovom svijetu. I ono o čemu sam posebno htio da govorim večeras, jesu određene potvore koje su se desile prema Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam, jer znamo da je on bio povjerljiv. Ali su ga mekanski mušici potvorili na različite načine, želeći ljude odvratiti od njega. Između ostalog, govorili su za njega da je lud. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem je naravno najodabraniji i najbolji čovjek. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, govoreći onome što su oni govorili, وَقَالُ يَا أَيُّهَا الَّذِي نُزِّلَ عَلَيْهِ الذِّكْرُ إِنَّكَ لَمَجْنُونٌ. O ti kome se objavljuje opomena, to jest Kur'an, ti si zaista lud. Allah subhanahu wa ta'ala demantuje njihove navode pa kaže ma ente bi ni'meti rabbike bi majnun, ti nisi blagodati gospodara tvoga lud. Međutim, ovakve potvore i ovakve riječi su teške riječi. I nevjernici i u savremenu doba, u današnje doba također vrijeđaju Allahova poslanika alejhi salatu vesselam. I oni su to činili kroz historiju. I nije ovo nikakva novina, ove karikature što je bilo govora od strane nevjernika. To nije nikakva posebna novina. Za vrijeme života Allahova poslanika alejhi salatu vesselam dešavale su se brojne uvrede na račun Allahova poslanika alejhi salatu vesselam. Na njega su napadali pa čak i fizički. I fizički ga zlostavljali. Pokušavali u više navrata da čak i više atentat na njega, alejhi salatu vesselam. I naravno, njihovi sedbenici, nevjernici, dakle sedbenici koji su naslijedili mekanske mušrike i ostale vrste nevjernika od tog doba pa do danas, oni su nastavili sa svojim napadima i vrijeđanjima Allahova poslanika, alejhi salatu vesselam. Da im Allah Đelešanu njihova lica učini ružnim i odvratnim. Rasul sallallahu alaihi ve sellem je pored svih tih napada bio je istrajan u svojoj misiji. To naglašavam, bio je istrajan u svojoj misiji. Mi
imamo svoju zadaću na ovom svijetu i moramo biti istrajni. Braće i sestre, ovo govorim zbog toga što veoma često gledamo osobe koje su pridržavale se vjere, ali posustaje. Ljudi se udaljavaju od Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. Pojavljuju se poroci i pogreške nad kojima se vjernik zaista zgražava. I to je začuđujući. Vi znate da je Herakl pitao za Muhammeda alejhi salatu vesselam, kada je pitao za Sufjan za Muhammeda alejhi salatu vesselam. Pitao, odmeću li se ljudi koji prihvate vjeru? Šta je odgovorio? Ne odmeću se. Jer kad čovjek osjeti slast vjere, on se drži vjeru. Čovjek ne može posustajati. Ne smije posustajati. Znači li to da je 3, 5, 7, 10 ili 20 godina robova Allahu subhanahu wa ta'ala i onda se udavio da Allahu dželešanu vjeri? To su poražavajuće stvari. Nakon 10 ili 20 godina robovanja Allahu subhanahu wa ta'ala udavio se da Allahu dželešanu vjeri sve korak po korak. Potvorili su Allahova poslanika alejhi salatu vesselam da je on sihrbaz, potvorili su ga također da je on lažac, potvorili su ga da on priča priče drevnih naroda. Zatim su također govorili da Kur'an nije objavljen od strane uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim su se nevjernici smijavali sa vjernicima, govorili su im da su oni u zabludi itd. Nakon toga mekanski mušici su se posebno ismijavali, porugivali Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam. Ima onih koji upravo zbog tih porugivanja i takvih stvari, ponižavanja, omalovažavanja, odustanu od pravoga puta. Ili se počnu udaljavati od šerijatskih propisa. Teško im pada, ne mogu podnijeti ta uznemiravanja, pa počnu da ostavljaju određene šerijatske propise korak po korak, dok na kraju krajeva ne ostavi čak i namaz. Vjernik, dakle, ne smije da posustane zbog toga što se o njemu loše govori i što nevjernici potvaraju vjernike, što im govori da su zabludi, da su oni nazadni, da nisu obrazovani dalje, kao što je to slučaj, dakle, u današnje vrijeme, kada slušamo određene komentare vezane za one koji se pridržavaju Allahove subhanahu wa ta'ala vjeri. Ono što posebno želim naglasiti jeste slučaj kada su mekanski mušrici pokušali napraviti sporazum sa Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam. Kada su mu došli i ponudili mu imetak, ako hoćeš imetak, učinit ćemo te bogatiji, bit ćeš najbogatiji od nas, samo prestani s onim čemu pozivaš. Znam da sam o ovom detalju govorio već više puta, ali se istinski moramo vratiti na ovaj detalj. Možda u današnje vrijeme čovjeku se ne donese ponuda ovakva i ne kaže mu se, bit ćeš najbogatiji, ostavi nešto. Ostavi neke šerijatske propise. Nego je to danas malo drugačije u ovom ličanju. Wallahi, kada čujem brata koji klanjao namaz, znam da je klanjao namaz 10-15 godina redovno klanjao namaz, zaposlio se i kaže, ja to sad kad ne mogu klanjati svih pet vakata, a za ja kad naklanjam kad dođem kući. Wallahi, brate, umri od gladi. Od gladi umri. Allah subhanahu wa ta'ala hrani čovjeka. وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا. Nema jednog živog bića na zemlji da ga Allah ne hrani.
Pa šta misliš da je bilo čovjeku ponuđeno? Da će dobiti 100.000 maraka. I da će još svakog mjeseca 10.000 dobijati onako. Pa znači li to da bi se odrekao Allahu i Đelešanu u vjeri? Allah subhanahu wa ta'ala hrani svako živo biće na zemlji. Ponudilo mu se radno mjesto, zapostavio Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. Ostavio stup Islama. Allahu akbar. Samo došlo drugačije, drugačije oblikovano. Rasul sallallahu alejhi ve sellem su došli i ponudili mu imetak da ga učine najbogatiji. A nije to odbio. I mi to znamo. Hvala Allah, ne šta se gleda. On niko meni nije ponudio imetak, ja to nisam uradio. Ponuđeno radno mjesto je čovjek ostavio. Allahu subhanahu ta'ala. Ostavio stub Islama, ostavio kasnije zekat, ostavio. Kaže, ne mogu da idem klanjati ni džumu, ne mogu da ovo uradim. Pa šta ću pomriješ, pa imam ženu, imam djecu. Allah uzvišeni hrani nevjernik. One koji se bore protiv njega uzvišenog i njegove vjere. Wallahi, Allah uzvišeni će ostaviti ni one koji njemu na srdu pada. Allah hrani svinju. Allah hrani divljač. Allah hrani pticu u zraku i ribu u vodi. Hrani svako živo biće. Ali nije u pitanju opskrba za život, nego je u pitanju raskoš. Pitanje je želja i težnja za raskoš. Ako ti Allah subhanahu wa ta'ala da iz svog obilja više imetka, zahvali Allah subhanahu wa ta'ala na to. A ako ti Allah subhanahu da skromniju opskrbu, budi zadovoljan, bit ćeš najbogatiji čovjek. Budi zadovoljan s onim što ti je Allah propisao. Ako ti je propisao bilo na fakru, zahvali Allahu subhanahu wa ta'ala na to. Ako ti je Allah propisao oskudniju na fakru, skromniju, Allah najbolje zna šta za čovjeka odgovara. Možda da ti da malo više imetka, možda bi se udalio od njegove vjere. Allah uzvišeni je rasporedio opskrbu. I na tom čovjek treba da zahvali Allahu subhanahu wa ta'ala, da bude zadovoljan i da živi skroman vjernički život, onako kako to od njega traži njegov gospodar. Mi znamo da je Abubekr radijallahu ta'ala bio imućan čovjek. A po čemu mi znamo da je on bio imućan? Po čemu znamo? Po pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Kad je bio imućan Abubekr? Kako znamo da je on bio imućan? Jel se priča o tom kako je kući, šta je? Je li vam opisano? Znam da je bio imućan, da je bio bogat. Po čemu znamo? Kad je došao i podijelio sam svoj imetak na Allahovom putu, znamo tako da je bio bogat. Kako znamo da je Atman radijallahu ta'ala bio bogat? Ja ne znam, meni nije poznano to iz biografije Atmana radijallahu ta'ala da je, da se spominje tamo da je Atman radijallahu ta'ala imao ovakvu kuću, da je imao ovo, da je imao ovo. Nije mi to poznano. Ali mi je poznato da je opremio vojsku. Da je opremio kompletnu vojsku. Od 10.000 boraca. To mi je poznato. Mi znamo da su bile imućne, po čemu se prepoznaje? Prepoznaje se po pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. To je bilo ogledalo njihova života. Dakle, vjernik, kada mu se ponudi određene stvari u životu, mora ih znati prepoznati. Mora otvoriti oči, mora prepoznati takve stvari. Danas je došla ponuda, dakle, ne i metak onako otvoren, došlo je dobro radno mjesto. Kaže, šta ćeš, ne možeš. Ne možeš, kaže, kaj, kako ću kaj, kaže, sve su oko mene, ne znam, ko radi u Hrvatskom, i sve su oko mene, vati me, kako ću kaj, ne mogu kaj, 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 kaže, šta će mi reći, šta će mi reći. A interesantno, on neće reći ništa. Interesantno. Ništa nego naproti će te poštovati. Ne samo Hrvati u Hrvatskoj, niti govorim ovdje općenito, dakle ljudima u bilo kojoj drugoj zemlji. Poštovat će te ako ti poštuješ svoju vjeru i robuješ Allahu subhanahu wa ta'ala. Nisam jednom tu čuo. Nije, kaže, apsolutno nikakav problem. Trebaš na džumu ići. Evo ti ovdje mjesto da obaviš molitvu.
slobodno ovdje obaj notu. Moramo mi spričati slučaj, istinu slučaj. Ovdje se desio na ovim terenima. Ovdje se desio na ovim terenima u našem komšilu. Naime, otišli su naši Bošnjaci da radi kod jednog Srbina na gradilištu. Otišli su raditi u kuću. I dolazi čovjek, sve su dakle Bošnjaci. Jedan od njih sramo. Jedan od njih ovo pripovijeda. I kaže, dolazi čovjek pošto je pločan i znamo kakav je adet, naproč se raža, ne okreće. Kaže, pita njih, hoćete li da vam janje ispečem ili hoćete prase? Kažu, hoće oni odojići, hoće oni prase. Kaže, jedan od njih, ja, mene nemoj računati, ja, kaže, to ne jedim. Živa istina, ovdje u komšilu vam se desi. Kaže on, ja, kaže, ne, mene nemoj računati. I taj čovjek koji priča, također kaže, ja ne jedim svinjetni, ja neću. Vrijeme ručka donosi on njima i stavlja je na stol. I donosi onako, zamotano u onu foliju, prilike oko nekih 5-6 kg janjetine. Kaže, nastoj stavlja pred ovo što je rekao da ne jede, pred tog čovjeka koji priča u priču, i on sjeda treći i jest sa njom. Oni njega zovu, hajde jedi s nama. Kaže, ne jedim, ja svinjeti. Živaj se, ne jedim, ja svinjeti. Ovo su poražavajući, pogledajte njega. Poštuje ove koji kako i drže do svoje vjere. Drže do toga. Ne jedemo to. Poštuje ih. A i on sam se pogledajte ponaša tako. Interesantno. Nije jedno upita neko od njih za dozvolu, odlazak na džumu, obavljanje namaza, na radnom mjestu i tako dalje. Bez ikakvih problema. Dođe do svojih prava. Zašto vjerujem da se stidi svoje vjere? Čovjek se neće stiditi svoje vjere, ne smije se stiditi svoje vjere. Neće izazivati ništa, neće skretiti pažnju na sebe, nego će obožavati Allaha subhanahu wa ta'ala onako kako to treba. Druga stvar koja je ponuđena Allahovom poslaniku, alejhi salatu vesselam, jeste vlast. Pa čovjek, ako hoćeš, kaže, biti vladar, kralj, mi ćemo to učiniti svojim kraljem, bit ćeš naš vođa. Ali samo pod uslovom da odustaneš. Zamislite, od vjernika se ne traži da on ostavi svoju vjeru. Nego se drže pa omiski neke pistolice, neke foteljice, ne da gleda tu sebe, a stiz ga otići u žanu. Subhanallah, poražavajuće stvari. Ne traži se od njega, ali da bi se dodvorio krugovima u kojima se nalazi ili da ne bi skrenuo pažnju na sebe da roguje Allah subhanahu wa ta'ala, ostavi namaz, a klanja je namaz da uči. Zaista je to teško gledati. Čovjek kad vidi ljude koji su čak završili šarijatske škole, završili šarijatske fakultete, ostavili namaz. Šarijatski fakultet završio i ostavio namaz. Zašto? Zaposlili se. Zaposlili se. Pa zar nije Rasul sallallahu alejhi ve sellem ponuđena vlast? Odbio je. Nije ostavio vjeru. Nije pristao da ostavi poslaničku misiju. I mi to znamo i divimo se tome. Ali kad dođemo mi u neku situaciju koja je slična toj situaciji, da se ponašamo mi tako. A mi znamo da nam je poslanik alejhiselam uzor u životu. Ako ti kaže, ako hoćeš ženu ćemo te najljepšom ženom u nas. Subhanallah.
šta je ljudi zbog žena zabavljavao u svom životu. Čitav život je svoj na opačke okrenje. Ima suprugu koja je pokona Allahu subhanahu wa ta'ala. On je otišao. Našao se neku drugu, hoda sa njom. Nađe on izgled. Trebam na putovanje, trebam. Ići imam radne sastanke, imam. Radne putovanje, ovdje po tri dana, po četiri. Seminari neki se probudili negdje. Sve je to dobro isplanirano, izorganizovano. Samo da se kriješi prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Onda i trend druge, treće i četvrte žene. Smijem se ja oženiti još jednom. Ja još jednom smijem oženiti. A ne smijem nikom reći da sam se oženio. Se oženio, a možda da se ne kaže nikome. Nego ja ću pod ukradom ići tamo prema koridoru, pa ću ja svrnuti tamo. Ili ja ću ići gore prema Sarajevo, imam neke tamo stavlje, radnje, sedmična obaveza s posla, da ja mogu navrnuti malo svoje žene. Ili oženi se i kad mu naupadne da ima drugu ženu, dođe sve obaveze, ona treba sama da ispunjava, njega ne zanima. To je njemu samo mjesto gdje on iziđe. Vječno sam se ja, kaže šerijac. I vjenčao si, razvjenčao se, niko nije čuo. Ne smije reći. Kaže, eto, obavim sam šarijesko vjenčana. Jesno, treba bilo dan brak. Treba se znat da si vjenčao, treba se znat. Da ljudi zna. Da ljudi ne kažu. Da ljudi ne kažu da ti činiš ti naoko, ja da vidim. Viđujete se ženom, da ti nije mahran. Ne smije im reći. Ako njima reknem, ostaću kroz onaj prvi. Ako ostane bez prve, opet imam jednu. A onda još imam djecu, pa imam alimentaciju, pa onda imam još neke probleme, pa imam probleme s punicom, pa s punicom, pa s komšilukom, pa s ovima, pa će me bojkotovat, pa će pričat, pa će... Jo. Puno je tu problema, a ja bi morao napraviti jedan izlet. I naravno, onda se dešavaju problemi iz kojih se kasnije teško izlazi. Ovo govorim zbog toga što se uvlači ljudi u problemi s kojih kasnije teško, veoma teško izlazi. Povrst svega ovoga. Da ne govorimo o drugim vidovima za stranjivanje sa pravog puta. Ovdje moram spomenuti, dakle, pored ovih ženitbi ovog tipa, uzimanje djece od prve žene, raspodjela djece, raspodjela nasljeds. Kad se uđe u ovu problematiku, onda se vidi koliko se ljudi pridržavaju šerijata. Kad se treba šerijatski presuditi, o, sad nama ne treba kadija. Sad ćemo mi sami se presuditi. Svako bori posao. A pod izgovorom nećemo mi tagutski sud. A sudi po svom sudu, ne po Allahu. Wallahi po svom sudu. Vjernik mora poštovati šerijatske norme. Vjernik mora poštovati šerijatske norme. I u blagostanju, i u poteškoći. Kad ti je najteže, moraš se povjerovati Allahu i naredu. Kad si u najvećem blagostanju, opet se povjeruješ Allahu i naredu. Vjerni tako postupi. Navodio sam primjer Ebu Bekra Siddika radi Allah ta'ala. Brzo ćemo završiti, inša Allah ta'ala. Sa Mistahom ibn Thabit, koji je potvorio majku pravovjernih, to jest upao je zajedno sa ostalima koji su potvorili majku pravovjernih i Mistah ibn Thabit. A to je bio čovjek koga izdržavao Ebu Bekra. To je njegov rođak izdržavao. I zamislite, i taj čovjek je zapao u potvoru Aisha radi Allah ta'ala. Prije svega majka vjernih. Supruga Allahovog poslanika, ali sve sve. Iskrena kćerka, iskrena. I on rekao za nju dvije. Kaže, Bogatko se dekla da Allah ta'ala, anu, ja neću više da izdržavam. Nije ništa preko toga uradio, rekao, neću više da izdržavam. I Allah uzvišen i objavi ja.
أتحبون أن يغفر الله لكم؟ The next day, what did the Sahiba not trust? Znate li, zamisli sebe, ne trebamo mi to previše uveličavati. Zamisli svoju kćerku da je neko rekao za nju da je počinila nemoral. Svoju kćerku zamisli. Koliko bi te to bolilo? I zamisli sad mi još trebaš halal, još mi trebaš davati pare svaki mjesec, izdržavati. Kako je to bolno, teško. A bi li volio da ti oprosti? Ja makar sam nekada zlata, ali mi. Zar ja ne bi volio da bi moj gospodar oprosti? I vratio je ponovo izdržavanje tog čovjeka. Automatski se povinovao Allahovoj naredbi. To je odlika vjernika. Kada dođe do spora, onda se vidi koliko je vjernik, koliko je spreman stati na granicama koje Allah postavi. I toga se pazi. Kad ste u srđbi, kad ste u sporu, ako dođu bračni problemi, pa dođu do razvoda braka, ako se pojavi spor sa roditeljima, pazite sa nasljedstva i tome slično, dakle, tih situacija se pazite jer držite se šerijatskih norma. Držite se šerijatskih normi. Sve ovo što sam nabrojao, to će sve biti jednoga dana i proći. Ali ćete doći pred svoga gospodara, ako budete ispravno postupili, zato ćete biti nagrađeni kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Rasul sallallahu alejhi ve sellem nije prihvatio dakle ni ponudu da se oženi najljepšom i najboljom ženom. Nažalost, kažem, u naše vrijeme neki ljudi su opsjednuti pričom o ženidbi, i nema druge teme. Kad se sjedne priča je ženima, još jednu ženu smijemo, ženu smijemo mi. Jesi ono ti, samo jednu ženu, šta si ti se stiskao, šta ti ne smiješ, ja. Provokacije, igra, priča, ovo mi tako dalje. Fa in hiftum, ella ta'adilu, fa wahidatan, euma melikete iman. Ako se bojite da ćete nepravedni biti, onda oženite jednu, onda oženite jednu ili one koji su u vašem posjedu. Da ne pričamo o pravdi, da ne pričamo o pravdi u porodici, da li je čovjek zaista pravedan prema svojoj jednoj supruzi koju ima? Ako dovede drugu suprugu, treba biti pravedan prema jednoj i prema drugoj. Zamisli, nije ženitba drugom ženitba. Nije ženitba drugom ženom priča za odušak. Ženitba drugom ženom je odgovornost. Ako se odluči, neko se oženi, slobodno se nebe silovika iziđe i kaže, ja se oženio. Si hrabar da se oženiš, budi hrabar i da objavodaniš svoj brak. A onda pravedno postupaj u braku. Ako si odlučio da budeš prema svoje dvije supruge da borave negdje blizu. Ako si jednu noć bio kod jedne supruge, drugu noć kod drugi. Ako si jedno je kupio nešto, kupi i drugo. Tvoje srce, naravno, ne može biti ravnodušno prema njima dvijema u istoj mjeri. Da ih voliš istom mjeru, ali moraš biti pravedan prema njima i sve što si učinio jedno treba doći s drugim. Dakle, sve što pružiš jedno trebaš da pružiš drugo. Ne, ova je jedna glavna i ona ima sve. A ova druga, ona je ko za izlazak. Ovako se shvata, ovo je pogrešno i čini se nepravda. Pa znate li kad čovjek dovede se, on kaže, pustio sam ja nju, ona se sama brine o sebi. Ti ne mađe. Pa koga je Allah zadužio za porodicu? Ar-riđalu qawwamuna 'ala an-nisa. Muškarci su zaduženi za žene. On je obavezan da brigu brine o njoj. On je obavezan da brigu brine o njoj u potpunosti. Kao što je brinuo o prvoj, tako treba da brine i o drugoj. Ali, nažalost, bojim se da su ta neka shvatanja potpuno pogrešna. Pa se onda dešava da se, naravno, oženi još jedna žena i to je ono da se malo onako ima o čemu pričati i da
može pobjeći da mi prve malo na neko lažno putovanje, pa ne smeta što će oni slagati, što će se na kraju to sve ispostaviti, pa će biti da je on petljanac, da je on lažac i sve ostalo. Ne razmišlja o posljedicama. Pa onda kasnije, svi su mene izolovali, svi bježe od mene, ne žele samo zato što si petljanac. Servesile se, ako se hoćeš oženiti, servesile se, oženiš i servesile budeš pravedan. I objelodaniš svoj brak. U protivnom, oženi se jednom ženom i budi pravedan prema njom. Budi pravedan prema njom. Naša vjera nije igra i zabava. Naša vjera je pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala. Ovo vam govorim zato što sam imao priliku i slušati one koji su napravili ovakve pogreške i oženili se i dvije, i tri, i četiri, pa razveo jednu, pa oženio drugu, pa doveo još jednu. To su brakovi koji, nažalost, ne oslikavaju onu stvarnu sliku naše vjere. Nažalost, kažem, puno je nepravde i puno je pogrešnog ponašanja. Bojte se Allaha subhanahu wa ta'ala i budite pravedni prema svojim porodicama i budite čestiti unutar svojih porodica. Ponašajte se onako kako od vas traži vaš gospodar, a ne onako kako čovjeka nosi njegov hir i njegov prohtje. A oni koji se nisu oženili živi bili, slobodno se oženite. Ništa vam neće. Da ne mislite sad da se ne trebate jednom oženiti. Trebate se oženiti. Što ovdje znamo i malo mlaka koji se još nisu oženili.